Dakle, hoćeš da kažeš da si došla ovde iz drugog sveta? Ali kada si htjela da odeš u sljedeći svijet, put ti je blokirala neka nepoznata boginja? Stranci, vaše putovanje se ovdje završava. Ko si ti? Zaštitnica nebeskih principa. Aroganciji čovečanstva je došao kraj. Itere! Čekaj, ne idi! Vrati mi brata! I tek tako, boginja mi je uzela brata. Bacila je neku kletvu na mene i izgubila sam moći. I iako smo nekada putovali od sveta do sveta, sada smo zarobljeni ovde. Pre koliko godina je to bilo? Ne znam. Ali nameravam da saznam. Kad sam se probudila, bila sam sama. Dok nisam srela tebe pre 2 meseca. Da, Paimon ti zaista duguje za to. Inače bi se verovatno udavila. Tako da će Paimon dati sve od sebe da bude odličan vodič. Trebalo bi da krenemo. Hajmo ovuda.